Pobedili Polisaj Sportverein iz Salzburga, prvaka Austrije, ubedljivo rezultatom 10-4 i plasirali se u polufinale ovog takmičenja. To praktično znači da su Novosađani kročili u evropsku elitu, da su se našli među četiri najbolja kluba u Evropi. Ovaj uspeh samo je dokaz više istrajnog i stručnog rada na visokom nivou, počev od selekcije do dostizanja visoke svetske klase pojedinih takmičara, kakav je recimo Slavko Obadov, koga gledamo u borbi sa Sicom, koji je Obadov, vidjet ćete to, dobio i ponovo. Istovremeno, subotni susret u Kaću pokazao je da se u Slaviji vodi briga i o pravovremenom i odgovarajućem podmlađivanju ekipe. Najbolji primer za to je internacionalni debi 17-godišnjeg Igora Antića u seniorskoj ekipi, koji je zrelom borbom i pobedom u kategoriji do 60 kg dao pun doprinos ubedljivoj pobedi svoga kluba. Iznenađuje donekle poraz mediteranskog pobednika Vujevića, ali treba imati na umu da je ovaj talentovani, no nedovoljno iskusni takmičar ove godine imao mnogo teških susreta, pa ga je u subotnjem meču trenutak opuštanja stajao poraza. Zato su međutim tu sigurni Čihi, Sikirić i Pavlović, koji stasava u izvanrednog borca. A sada čujmo šta o pobedi Slavije misli njen najmlađi.